Imak veliki je rivalitet između Joea Inglesa i Paula Georgea. Ovo nije najbolji ugao, da vidimo da li je... Tu, oko vrata. Oko vrata, da. Ruka oko vrata. Možda... I još je tu i produžio ovaj kontakt Royce O'Neal. Vidjet ćemo šta će ovdje sudije da kažu. Da li je ovo tip 1 namjeran faul? Sporna je ova ruka oko vrata Paula Georgea i produženi kontakt. Evo, još jednom, bilo je jasno i na onom prvom usporenom snimku, vidite tu desnu ruku Royce O'Neala. I onda zbunjen izraz lica Royce O'Neala kada je krenuo George prema njemu. Upon review, a flagrant foul, penalty 1. Yes. Očekivana odluka sudija, bit će dva slobodna bacanja, pa i lopta sa strane za Clippers-e. Dvadeset dva poena za sada Paula Georgea. Mori se tamo da nešto raspravi sa Donovanom Mitchellom. Prepuna dvorana u Salt Lake-u.